Sastanci predstavnika akademske zajednice i vlasti Tuzlanskog kantona sa predstavnicima Bošnjačkog nacionalnog vijeća Republike Srbije održani su tokom vikenda u Tuzli. Akcenat je bio na rješavanju problema obrazovne politike u Srbiji po pitanju nacionalnih predmeta za bošnjačku nacionalnu manjinu. Dogovoreno je da bosansko-hercegovački autori u narednom periodu rade udžbenike za djecu bošnjačke nacionalnosti u Srbiji, kao i bliža saradnja našeg kantona i sandžačke oblasti. Predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Sulejman Ugljanin zatražio je nedavno od nadležnih u vladi Republike Srbije da otklone prepreke u ostvarivanju prava Bošnjaka na obrazovanje na bosanskom maternjem jeziku u Srbiji. Mi smo tim povodom 21. februara ove godine na dan maternjeg jezika, Međunarodni dan maternjeg jezika, organizovali kao legitimni predstavnici Bošnjaka iz Bošnjačkog nacionalnog vijeća protest u centru grada Novog Pazara i pozvali državne organe da počnu da poštuju Ustav. Nakon niza sastanaka sa predstavnicima akademske zajednice Tuzlanskog kantona, dogovorena je saradnja u pogledu izdavaštva. Naši autori i izdavači radit će udžbenike za Bošnjake u Sandžaku iz grupe nacionalnih predmeta. Da se poduzmu konkretni koraci u izradi udžbenika za u ovom momentu četvrti razred osnovne škole, osmi razred osnovne škole također i četvrti razred srednje škole. Kad se završi taj ciklus u cjelini, onda nastupa mogućnost štampanja udžbenika od prvog do osmog, odnosno do završno sa srednjom školom. Predstavnici izdavačke kuće NAM iz Tuzle, koji su i inicijatori ovog sastanka, zadovoljni su postignutim dogovorom, ali su aktualizirali i problem bošnjačke djece u Republici Srpskoj, koja još uvijek ne ostvaruju svoje pravo na pohađanje nastave iz grupe nacionalnih predmeta. Žalosno je u svojoj državi, na svojoj zemlji, da sva djeca ne mogu učiti svoj predmet, svoju nacionalnu grupu predmeta. Mislim da treba razgovarati, da treba da ode naše ministarstvo u Banja Luku, da prvo povuče potez, da predloži da to se isto omogući srpskoj djeci u našem kantonu, ko želi, naravno, i da se to, mislim, kroz razgovor može sve riješiti. Autori udžbenika su saglasni da Bošnjaci moraju imati pravo na svoj materni jezik, kulturu i historiju, ma gdje se nalazili, te istakli da znanje uvijek mora biti iznad politike. Nije dobro da se politika i znanje baš previše sudaraju i mislim da validno znanje treba odvojiti od politike i ovo. To je jedna univerzalna stvar, tako je treba tretirati i kad je udžbenička problematika u pitanju i ukupno znanje. To su znači neke vrijednosti koje moramo s poštovanjem gledati na njih, jer oni samo tako mogu imati funkciju. Sulejman Ugljanin, predsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Srbije, nije krio svoje zadovoljstvo dočekom nadležnih u našem kantonu, te je istakao da je sa premijerom Tuzlanskog kantona Begom Gutićem vrlo brzo našao zajednički jezik glede ekonomske i kulturne saradnje naše kantona i Sandžaka.